Tradicionalni susret predsjednika opštine Čajetina Milana Stamatovića i ženske košarkaške reprezentacije Srbije upriličen je pre početak prijateljske utakmice između Srbije i Turske u turističko-rekreativnom kompleksu Zlatibor. Tom prilikom predsjednik opštine Čajetina uručuje selektorki Marini Marković i srpskim košarkašicama prigodne poklone, pakete proizvoda kompanije Zlatiborac. Osim sa srpskim košarkašicama, predsjednik Stamatović susreo se i sa trenerom i tim menadžerom turske ekipe, poželevši im dobrodošlicu na Zlatibor. Opština Čajetina dugi niz godina pruža podršku srpskim reprezentativkama pred sva velika evropska i svetska takmičenja. Svaki put Zlatibor i Čajetina, kada su bili domaćini košarkašicama Srbije tokom njihovih sportskih priprema, donosili su sreću, a svi se nadaju da će se to desiti i na predstojećem evropskom prvenstvu i olimpijskim igrama u Tokiju.